boljeg muslimana od poturčenog Srbina. Ovaj papir krije tajnu još o većoj nevolji. Ti znaš da su hrišćansku djecu turčili i odvodili u janičarsku vojsku. I tako je tvoj Ilija postao Alija. Ti nisi Jugović! A šta ako su četnici pogriješili? A mjesto njihovog uzeli naše dijete. Ja iz ove kože ne mogu. To je moj život. Osmanovići, šta uradiste od mene? Nož. Večeras u 22.50 na Prvoj.